Geološki dokazi o naglom i relativno nedavnom nastanku ugljena i nafte predstavljaju još jedan argument koji se kosi s opće prihvaćenom evolucijskom teorijom postanka našeg planeta. No, da bismo shvatili na koji je način ugljen povezan sa starošću Zemlje, moramo znati kako on uopće nastaje. Ovo je balvan koji je skoro u potpunosti pretvoren u ugljen. Postoje tisuće takvih balvana u ovom rudniku i ostalim rudnicima u okolici. Ovo potvrđuje činjenicu da ukoliko postoje odgovarajući uvjeti u pogledu tlaka, temperature, vode i vremena, onda će se drvo i ostala vegetacija pretvoriti u ugljen. Pitanje je koliko je vremena potrebno da se to ostvari. Ovaj uzorak karboniziranog drveta uzet je iz rudnika urana. Pretpostavlja se da je njegova geološka starost oko 140 milijuna godina. Ovaj uzorak uzet iz drugog rudnika urana, tu u okolici. Pretpostavlja se da je i njegova starost oko 140 milijuna godina. Ali pogledajte koliko ovaj uzorak sliči na ovaj drugi komad drveta. Skoro su identični. I zanimljivo je primijetiti da je ovaj drugi komad drveta dobiven prije samo nekoliko tjedana. Ova izrazita sličnost nameće jedno važno pitanje. Jesu li ovi komadi karboniziranog drveta uistinu 140 milijuna godina stariji od ovog komada kojeg smo dobili prije nekoliko tjedana u našem laboratoriju? U stvari nisu. Da bi se te razlike uočile, potrebno je komad karboniziranog drveta donijeti u laboratorij i narezati ga na listiće. Listiće postavimo na predmeta stakalca i gledamo pod mikroskopom. Vide se područja bez boje. Neka su kružna, neka eliptična, kao što se može vidjeti na ovim fotografijama. Da se kružna i eliptična područja formiraju posebnim slijedom događaja i to tako da u potpunosti opovrgavaju ideju o velikoj starosti ugljena. Umjesto toga ukazuju na njegovo nedavno formiranje. Analize upućuju da se to odvijelo posljednjih nekoliko tisuća godina. Tvrdio sam da se ugljen može formirati vrlo brzo u geološkim okvirima. Geolozi tvrde da je Eocen bio pred oko 60 milijuna godina, Kreda prije 110, Jura prije 160, a Trias prije 225 milijuna godina. Međutim, naši su rezultati u suprotnosti s tom tvrdnjom i pokazuju da se prije nekoliko tisuća godina odigralo istovremeno stvaranje svih ovih formacija ugljena. Ti podaci objašnjavaju starost i porijeklo ugljena, gdje god da je pronađeno. Karbonizirani ostaci ovoga drveta pružaju se između dva sloja ugljena. Nije moguće da se ugljen taložio stotinama tisuća godina jer bi to stablo istrunulo. Smatra se da je sloj ugljena oko stabla nastao u relativno kratkom vremenskom periodu. U bazenu rijeke Powder slojevi ugljena debeli su 60 metara. To je jedinstvena pojava budući da je ugljen iznimne čistoće, odnosno bez uobičajenih primjesa gline i zemlje. Eksperiment umjetnog dobivanja ugljena izuzetno je zanimljiv. Prvo smo uzeli jedan komad drveta i ubacili ga u ovu čeličnu kapsulu. Zatim smo dodali malo vode i potom hermetički zatvorili. Sljedeći je korak stavljanje u peć na 2 tjedna pri temperaturi od 100 stupnjeva Celzijevih. Sada smo spremni proučiti rezultate. Kao što se vidi, ovo je drvo sada tamnije boje i mekše je. Promjene su nastupile zbog kemijske reakcije između vodene pare i drveta pod povišenim tlakom. Ovaj uzorak još nije pravi ugljen, ali očito da je proces započet. Pitanje se nameće, bismo li dobili ugljen da smo s procesom nastavili i dalje? Odgovor je potvrdan. Proučimo li strukturu drveta, saznaćemo i zašto je to tako. Dvije osnovne komponente drveta su celuloza i lignin. Lignin je tvar koja povezuje vlakna celuloze. Formula koja opisuje nastanak ugljena prikazuje reakciju lignina, gline i vodene pare pod povećanim tlakom bez prisustva kisika. Tijekom 8 mjeseci stvoren je umjetni ugljen. Brzina stvaranja uvjetovana je količinom vode. Nameće se pitanje, može li vodena para transformirati organsku tvar u naftu? Znanstvenici su otkrili da je uloga vode presudna u nastanku nafte. Eksperiment je uspio tek kad je u reaktor dodana određena količina vrele vode. Tada se na površini pojavio tanak sloj nafte. Neki su mišljenja da i danas postoje dokazi za nastajanje nafte, i to u vodama ispred Kalifornijske obale. I u ovom trenutku ispod 1800 metara vode nalazi se akumulacija organskih sedimenata, porijeklom od morskih algi i drugih organskih izvora.
Ispod njih toplotni izvor iz dubina tjera veoma vrelu vodu prema površini. Nafta nastaje interakcijom organskih sedimenata s izuzetno vrelom vodom. Ova se hidrotermalna nafta u suštini ne razlikuje od sirove nafte. Umjesto otjecanja prema morskoj površini, nafta se može zatvoriti u prirodnom bazenu, kao što je slučaj na Bliskom istoku. Ovisno o stanju u kojem su se nalazile, te o geološkim okolnostima, organske se tvari mogu transformirati kako u ugljen, tako i u naftu.